U maloj skupštinskoj sali u Žitištu održan je sastanak posvećen realizaciji projekta posvećenog unapređivanju zdravstvene zaštite Roma povratnika iz Zapadne Evrope. Sastanku su prisustvovali predstavnici romskih organizacija iz Žitištanske opštine, predstavnici organa i institucija, kao i Jelena Jovanović iz Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, propise i nacionalne manjine. U ime lokalne samouprave skup je pozdravio predsjednik opštine Dušan Milićev, naglasivši da je veoma značajno da se o ovoj temi razgovara, a lokalna samouprava će dati pun doprinos na poboljšanju uslova ostvarivanja zdravstvene zaštite Roma. Ovaj projekat finansira Fond za otvoreno društvo sa ciljem da motiviše lokalne vlasti u opštinama kako bi preduzimale značajnije mere na pomaganju Romima povratnicima, a pored opštine Žitište u realizaciji projekta učestvuju i istraživači Romi iz Žablja. Na ovom sastanku predstavnici policije, Centra za socijalni rad, Doma zdravlja i drugih organa konstatovali su niz pitanja koje se tiču ove oblasti, a kako je rečeno, potrebno je da se svi angažuju na obezbeđivanju potrebne dokumentacije za svakog povratnika, jer je primećeno da se svi povratnici ne prijavljaju, pa se samim tim stvaraju još veći problemi. Zaključeno je također da će se i lokalna uprava i predškolska ustanova i škole još više angažovati na uključivanju dece na redovno pohađanje nastave. Thank you.